Cijeli svijet, pa i naša zajednica je mjesto gdje žive ljudi različitih rasnih, vjerskih identiteta, koji govore različitim jezicima, imaju različite običaje i obilježavaju različite praznike. Kultura oblikuje čovjeka i njegov identitet. Ona utiče na to kako se ponašamo i čini nas onim što jesmo. Bez kulture svijet bi bio tužno i dosadno mjesto. Kulturna različitost, poznata je i pod imenom multikulturalizam, predstavlja različitost kultura. To je sistem koji prepoznaje, podstiče i poštuje postojanje različitih grupa i pojedinaca u društvu. Vrlo je važno reći da se pojam kulturne različitosti ne odnosi samo na pitanje rase, vjerske ili etničke pripadnosti. Ona također predstavlja sistem gdje su grupe ili pojedinci prepoznati zbog njihovih različitih interesovanja, talenta ili vještina koje posjeduju. Kako u svijetu žive ljudi koji imaju različite kulturne vrijednosti i različite interesovanja i sklonosti prepoznavanja i poštivanja kulturnih različitosti, je prvi korak ka boljem društvu gdje se bolje razumijemo i uvažavamo jedni drugi. Različitosti ne smiju da nas dijeli, nego ih treba prihvatati kao nešto što nas povezuje i čini nas i ovaj svijet boljim i bogatijim. Sasvim je uobičajeno da se ljudi plaše onoga što ne poznaju. Nepoznavanje vodi u stereotipe i predrasude i stvara podjelu i nerazumijevanje. Postojanje i uvažavanje kulturnih različitosti sprečava diskriminaciju zato što nas uči da različit nije loš. Generalna skupština UNESCO-a usvojila je u novembru mjesecu 2001. godine Univerzalnu deklaraciju o kulturnoj različitosti te proglasila 21. maj Svjetskim danom kulturne različitosti za dijalog i razvoj. Cilj je produbljivanje, razumijevanje i razvoj svijesti o važnom odnosu kulture i razvoja. Kulturološka različitost treba biti pokretačka snaga razvoja utemeljenog na toleranciji, međusobnom poštovanju, razumijevanju i prihvatanju. U Univerzalnoj deklaraciji UNESCO-a o kulturnoj različitosti navodi se da ljudsko dostojanstvo zahtjeva širenje kulture i obrazovanja sa ciljem pravde, slobode i mira. Opština Bratunac nalazi se na krajnjem istoku Republike Srpske, odnosno Bosne i Hercegovine. Obuhvata površinu od 293 km kvadratna i oko 50 naseljenih mjesta. Rijeka Drina protiče kroz ovo područje u dužini od 68 km, što je najviše od svih lokalnih zajednica na Drinskom toku. Na prostoru opštine živi oko 20.000 stanovnika multietničkog sastava. Glavni nosilac kulturnih aktivnosti na području opštine je Dom kulture i Narodna biblioteka. Na području Bratunca funkcioniše više muzičkih grupa, rock grupe, grupe koje se bave narodnom muzikom i grupe koje se bave izvornom muzikom. Dom kulture Bratunac u svom godišnjem planu i planu nekih kulturnih aktivnosti u toku godine pokušava da prikaže svoj publici što raznovrsniji kulturni sadržaj. Tako, na primjer, Dom kulture počeo od februara mjeseca, kreće sa aktivnostima kao što su Dani ruskog filma koje radimo u saradnji s ambasadom Rusije u Bosni i Hercegovini. Zatim imamo dane pozorišta u kraju marta, Đurđevdanske dane, slava općine Bratunac i najveća kulturna manifestacija u općini Bratunac u maju, to Đurđevdanski dan kulture i sporta, zatim duhovne večeri u septembru. I naravno sve ostale aktivnosti, pojedinačne pozorišne predstave, filmovi, koncerti, izložbe. Ne znam tačno sa preciznošću kada je osnovna biblioteka. Spominju se tri godine, to je 1955, 57 i 60. 1963. Upisana je prva knjiga u registar. Narodna biblioteka raspolaže sa 31.027 bibliotečkih jedinica, od toga je 17.157 za odrasle, 13.700 za djecu, 100 jedinica je na stranom jeziku, imamo 30 starih i rijetkih knjiga i 40 zavičajnih knjiga. Nije vađala u ovom sastavu postoji od 2000. godine i svirali smo na mnogim festivalima i motoskupovima, preko stotine njih u Bosni i Hercegovini i Srbiji. Jedan od većih uspjeha nam je i Zaječarska gitarijada, posljednja Zaječarska gitarijada 2019. godine na kojoj smo se plasirali u finale. Rock Solid Birač je škola koja je pokrenuta sa nekim od najboljih muzičara iz naše regije,
prije svega sa članovima grupe Gnjev Anđela, zatim sa nekim pedagozima, a sa ciljem da se djeci različitih kulturnih, socijalnih, etničkih backgrounda omogući, odnosno stavi na raspolaganje prostor u kojem mogu da se uče principima suživota, tolerancije i zajedničkog kreiranja nekog ljepšeg okruženja za sve nas. Različitom muzikom se bavim već 20 i nešto godina. Kao što muzika ne poznaje razliku, a različita je veoma, tako i ljudi isto tako ne bi u muzici trebali da pravi razlike. Kad je u pitanju rock škola, Rock Solid Birač, koju ja učim mlade kako da prevaziđu razlike u muzici, tako isto bi trebali da prevaziđu razlike i ostale, ne, koje nisu vezane za muziku. Oblast po kojoj je Bratunac posebno prepoznatljiv je sport. Klubovi u ekipnim i individualnim sportovima predstavljaju ovu lokalnu zajednicu na pravi način. Ženski sport je podjednako zastupljen kao i muški. Fudbalski klub Rasto iz Bratunca je osnovan 1947. godine i jedan je od najstarijih sportskih kolektiva na teritoriju opštine Bratunac. Ujedno je i najmasovniji sportski kolektiv gdje okuplja preko 200 članova različitog uzrasta. Mi smo osvojile treće mjesto na pionirskom prvenstvu. Također mi smo osvojile prvo mjesto na regionalnom za osnovne škole. Kasnije smo se plasirale na republički nivo tog takmičenja i osvojile smo treće mjesto. Košarkaški klub Bratunac je TRB je osnovan 1985. godine. Najveći uspjeh ovoga kluba svakako je osvajanje prve lige Republike Srpske i učešće u premijer ligi Bosne i Hercegovine. Pored seniorske ekipe, mi imamo u klubu 150 dece koje su raspoređene u 8 selekcija, od koje su 4 takmičarske. Često pitanje je otkud djevojke u boksu, kao što dječaci ili ti sportisti mogu da treniraju i fudbal ili košarku ili bilo šta, tako je djevojke mogu da treniraju boks. Odakle boks? Pa eto, primijetio me jedan od naših profesora i došao je da priča sa mnom i pitao me da li hoću da dođem na primjer na jedan trening da probam kako mi ide. Ja sam došla, meni se to svidjelo, vremenom sam zavoljela boks i planiram u budućnost da se bavim njim. Treniram već 10 godina karate. Najznačajniji uspjesi su mi na svjetskom prvenstvu u Beogradu, gdje sam osvojila 2 srebra, u Sloveniji gdje sam također osvojila 2 srebra i u Rumuniji samo srebro. Imamo 25 aktivnih članova društva koji su ujedno i članovi Planinarskog saveza Republike Srpske. Planinarsko društvo KIK ima za cilj očuvanje životne sredine i podizanje svijesti o zaštiti i očuvanju životne sredine na području opštine Bratunac. Eko rafting klub Rajska plaža Bratunac je osnovan prije 10 godina. Bavi se ekologijom, odnosno čišćenjem, znači lijeve obale rijeke Drine na području Rajske plaže. Što se tiče ponude, Eko rafting klub ima čamce, znači za splavarenje i za rafting. Prirodni potencijal naše opštine koja ima veoma dobru konfiguraciju za brdski biciklizam. Do danas smo održali 2 biciklijade i 3 drinska MTB maratona koji radimo u saradnji sa opštinom Ljubovija. 13 godina organizujemo motoskup u Bratuncu na Rajskoj plaži, na najljepšem dijelu Drine. Mi smo organizacija koja je aktivna u humanitarnim akcijama, u akcijama čišćenja grada, plaže. Nevladine organizacije na području Bratunca također promovišu različitosti i pružaju podršku različitim socijalnim i društvenim kategorijama.
Koalicija Zajedno za toleranciju Bratunac je neformalna grupa koja je nastala krajem 2014. godine i koja okuplja 6 organizacija koje deluju na području opštine Bratunac. Što se tiče aktivnosti koalicije povodom obeležavanja Međunarodnog dana kulturnih različitosti prethodnih godina u Bratuncu, bilo je raznih aktivnosti poput učestvovanja na sajmu Malina gdje su pripremljeni etnospecijaliteti za goste sajma, ali i paketi hrane za najugroženije. Također, čišćenje i obeležavanje nekropola stećaka u Kravici je jedna od aktivnosti koju je naša koalicija sprovela prethodnih godina. Razne radionice kao i seminari koji su bili organizovani na temu najvećih religija i običaja u Bosni i Hercegovini, ali i na temu stereotipa i predrasuda, obeležavali su prethodnih godina ovaj dan, ali i likovni i drugi konkursi na teme suživota i tolerancije na kojima su učestvovali učesnici iz škola, iz Bratunca, Srebrenice, ali i Milića. U našem objektu udruženja gdje se svakodnevno odvijaju razne aktivnosti, prvosledno dnevno zbrinjavanje gdje djeci i mladim s poteškoćama u razvoju pružamo rehabilitaciju. Tu su i sportske aktivnosti. Naši sportisti su poznati kako u svojim gradovima, državi Bosni i Hercegovini i širom svijeta jer su učesnici na svjetskoj olimpijadi. Opština Bratunac pruža podršku svim manifestacijama na svom području. Opština Bratunac je multietnička zajednica u kojoj žive i rade zajedno Srbi, Bošnjaci, Hrvati i ostali. Opština Bratunac promoviše i podržava kulturne manifestacije koje se tokom godine održavaju na našem području. A najznačajniji od tih manifestacija jesu Međunarodni sajam poljoprivrede, Dani maline, zatim Drinska regata i ostale manifestacije koje se tiču gostovanja različitih grupa i pojedinaca. Komunicirajte sa pripadnicima drugih kultura. Budite otvorenog uma da slušate i izbjegavajte predrasude. Ako vidite nekoga ko je kulturološki netolerantan, izjasnite se protiv toga. Prihvatite da su razlike korisne, a ne štetne. Ne namećite svoja uvjerenja ljudima suprotnih stavova. Putujte po svijetu koliko god možete da biste doživjeli druge kulture i naučili o njima. Čitajte literaturu i učite iz različitih kultura. Čitajte medije i umjetnost iz cijelog svijeta. Naučite novi jezik i komunicirajte na maternjem jeziku prijatelja, a ne na vašim. Posjetite umjetničku izložbu o drugim kulturama ili vjerovanjima. Pogledajte film ili pročitajte knjigu o drugoj zemlji ili religiji. Pozovite prijatelja ili poznanika i podijelite svoju tradiciju i nauči nešto o njegovoj. Istražite muziku druge kulture ili zemlje. Saznajte o tradicionalnim proslavama iz drugih kultura i religija.